na naše koncerte. Aha, bravo. Jeste zvali koga večeras? Poslao sam e-mail gospodinu Kerumu i gospodinu Munivrane, pročelnici za kulturu našeg grada. Da? Mislim, ako smo željeli nešto novo pokrenuti, treba svakako informirati ljudi o kojih to može ovisiti. Evo, dragi moji gledatelji, sada ukoliko ste mislili da je tema promašena, tek se sad dobro zamislite, čovjek koji je bio skoro 20 godina u Beču, došao ovdje, dakle, da budi splitski koncertni život, osniva svoj orkestar, prema tome i tekako zanimljivo. Naš orkestar, ne samo svoj, naš orkestar. To bi morala biti, po mojemu mišljenju, jednostavno vizitna kartica grada Splita, ako mi to uspijem napraviti. Sada je to velika mašta, ali zašto ne? Da. Ako čovjek uspije tokom života ostvariti 1% od svojih maštarije, to je već dobro. To je već dobro. Eto, mi smo vam ga prvi predstavili od svih lokalnih televizija, meni je drago. Čini mi se da smo napravili pravi potez i mi ćemo uvijek pružiti podršku budućem glazbenom ansamblu. Mi smo takva televizija. Puno vam hvala, gospodine Kosijanenko. Naučio sam i prezime. Nije tako ni teško naučiti. Hvala puno. Vidimo se, dragi moji gledatelji, sutra u 16:30, reprizom smo u 19:15. Hvala lijepa.